Od badema se dobije esencijalno ulje, koristi se kao dodatak jelima, a najčešće kao popularna grickalica. Mada sama reč grickalica podrazumeva nešto nezdravo, za badem to ne važi. Reč je o zasitnoj, hranjivoj i nadasve zdravoj namirnici koja sadrži vitamine A, C, D, E, K, tiamin B1, riboflavin B2, niacin B3, vitamin B5, vitamin B6, folat, B9 i holin. Od minerala kalcijum, bakar, gvožđe, magnezijum, mangan, fosfor, kalijum, selen, natrijum i cink. Sadrži i zasićene, monozasićene, polizasićene masti, ugljene hidrate, proteine i značajnu količinu vode. Ovakav sastav badem svrstava u namirnice koje višestruko pomažu očuvanju zdravlja i lepote. Štiti od srčanog udara i snižava holesterol. Naučnici tvrde da ukoliko biste deo nezdravih, zasićenih masnoća iz mesa i mleka zamenili bademom, razlog za brigu oko srčanih oboljenja gotovo da ne biste imali. Tome doprinose monozasićene masne kiseline, minerali i vitamin E, kojim se takođe pripisuje sposobnost snižavanja holesterola. Bademi posjeduju i probiotička svojstva, te tako doprinose zdravlju organa za varenje. Kontroliše šećer u krvi i čuva nervni sistem. Istraživanja su pokazala da badem povoljno utiče na šećer u krvi. Dovoljno je da pojedete 100 g badema svakoga dana i nivo šećera biće na zadovoljavajućem nivou. Osim toga, bakar i mangan iz ove namirnice čuvaju nervni endokrini sistem, održavaju čvrstinu i zdravlje kostiju, normalan krvni pritisak, a postiču i optimalan rad štitne žlezde. Za trudnice i intolerantne na laktozu. Smatra se da 30 g badema i pola šoljice mleka sadrže istu količinu kalcijuma. Stoga se preporučuje onima koji ne vole mlečne proizvode ili su intolerantni na laktozu, budući da sadrži veliku količinu folne kiseline, toplo se savjetuje i trudnicama. Bademovo ulje protiv starenja. Proizvodi od badema doprinose zdravlju kože, održavaju njenu vlažnost, ublažavaju iritacije, sprečavaju znakove starenja, podušnjake i strije. Dovoljno je da esencijalno ulje nanesete na lice ili telo svake večeri pred spavanje i efekat će biti vidljiv već posle prve nedelje korišćenja. Ako mu dodate kašiku šećera, dobit ćete izvanredan peeling za uklanjanje nečistoća. Za zdrave nokte i kosu. Bademovo ulje sadrži magnezijum i cink, te povoljno utiče na čvrstinu noktiju, čini ih i otpornim i sprečava njihovo listanje. Najbolji efekat postiže se kada nakon turpiranja blago utrljate ulje na nokte i zanoktice i ostavite da ostoji nekoliko sati. Badem istovremeno stimuliše rast kose, daje joj sjaj i sprečava lomljenje. Bademovo mleko. U malo vode staviti 200 g badema i nek ostaju između 8 i 12 sati. Sutradan ih procedite, samljite u blender s litar vode i ekstratom vanile. Dobijeno mleko procedite kroz gustu gazu i sipite u flašice. Čuvajte u frižideru do 7 dana. Ako vam ukus nije dovoljno dobar, možete ga zasladiti s međim šećerom.